بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Znači, na redu je i posljednji čas za danas, čas iz hadisa, a držat će ga naš brat profesor Adnan Maglić. Znači, prvi put se susrećete sa njim danas na ovom kursu, inače svršenik Islamskog univerziteta u Medini na odsjeku hadis. Budu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام أتمان أكملان على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. زاهو على بربادة أزويشنا الله جل شأنه إنك سلوات السلام نفسني بوجه القسطنيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu porodicu i na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede na putu dobra do sudnjega dana. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu i na početku i na kraju, i njemu se neizmjerno zahvaljujemo na najvećoj blagodati koju nam je podario na ovom dunjaluku. Na ovom dunjaluku je blagodat imat imetak, ali nije najveća blagodat. I blagodat je imat zdravlje, biti zdrav, ne biti bolestan, ali to nije najveća blagodat. Najveća blagodat je ova vjera kojom nas je uzvišeni Allah dželle šanuhu počastio i učinio nas je od onih ljudi koji njemu subhanahu wa ta'ala, svom stvoritelju, padaju na seždu i njega obožavaju. A nije dao da lutamo kao što to danas milioni ljudi radi, lutaju, pa jedni obožavaju vatru, drugi obožavaju kipove, treći obožavaju kravu i tako dalje i tako dalje. Zato kažem hvala Allahu dželle šanuhu koji nam je dao ovu najveću blagodat, blagodat vjere Islama, i koji nam je dao da se ovako družimo i da zajednički tražimo njegovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Danas kada ljudi gledaju i iznalaze razne mogućnosti i solucije kako da potroše svoje vrijeme u ovim vrućim i toplim danima, kako da potroše svoj metak koji su stekli u toku godine, gdje da odu, gdje da se okupaju, gdje da se sunčaju i tako dalje, hvala Allahu dželle šanuhu, kažem, koji je evo dao da se mi i ove godine kao i prošle godine opet družimo ovde, da izučavamo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da nešto novo saznamo, da nešto novo naučimo, da se na taj način približimo Allahu dželle šanuhu, jer samo prisustvo na ovakvim mjestima je blagodat i sevap kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a pogotovo kada čovjek nešto novo čuje, znači nešto novo nauči i na taj način se jeli približi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo se uz Allahu pomoć kroz ovaj prijedan, znači kroz sad, izdružiti sa riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallame i pokušati dokučiti neke koristi iz tih hadisa. Prvi hadis koji ćemo ove prilike obrađivati je hadis koji bilježi Abu Hurere, koji prenosi Abu Hurere radijallahu ta'ala anhu, a bilježi ga ima Muslim, u kojem Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallame kaže: inna Allahe tajibun la yakbalu illa tajiben. Allah dželle šanuhu je dobar i Allah dželle šanuhu je savršen i on ne prima osim ono što je dobro. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah dželle šanuhu je naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima, pa kaže Allah dželle šanuhu: o poslanici, jedite dobra ili lijepa jela i radite dobra djela. Dalje kaže u drugom ajetu koji citira i spominje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: o vjernici, jedite lijepa jela od onoga sa čime smo vas mi obskrbili. Dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: summa zekara ar-rajul yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lahu.
Kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže zatim je spomenuo čovjeka koji je dugo putovao. Dugo putovao, kaže bio je raščupane kose i prljav. I kaže jamudu yadehi ila sama, on je svoje ruke kaže pružao ka nebu i govorio o gospodaru, o gospodaru. A njegova hrana je bila haram i njegovo piće koje on pio je bilo haram i njegova odjeća je bila haram, stečena na haram način i odgojen je na haramu, to jeste znači u svojoj mladosti njegovi roditelji su ga hranili haramom, pa kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako kaže da mu se uzvišeni Allah dželle šanuhu odazove. Na samom početku ovog hadisa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kaže Allah dželle šanuhu je dobar ili uzvišen. Šta znači ovo da je Allah dželle šanuhu tayyib? Ovo tayyib je jedno od Allahovih dželle šanuhu imena. I Allah dželle šanuhu je potpun i u svojim imenima i dobar, potpun i uzvišen i dobar u svojim imenima i u svojim svojstvima i u svojim djelima. Znači Allah dželle šanuhu je potpun, tako da on sve u svojim imenima, pa je on onaj koji sve čuje, onaj koji sve vidi, je li tako? Onaj koji sve zna. Znači s te strane je uzvišen i Allah dželle šanuhu potpun. Zatim potpun je u svojim djelima. Što znači da je Allah dželle šanuhu potpun u svojim djelima? To znači da sve ono što je Allah dželle šanuhu dao da se dešava, da u tome i pored toga što čovjek možda nekad misli da u tome nije dobro, u tome se krije velika mudrost. Pa tako, primjer radi. Čovjek od Allahove dželle šanuhu dobrote prema čovjeku je i to što je siromašan. A on možda misli da je to loše po njega i kaže, vidi što me Allah dželle šanuhu iskušao, možda nekad izgubi sabr pa neke ružne riječi kaže i pomisli nešto ružno o Allahu dželle šanuhu. Međutim, i to je dobrota prema tebi, ti treba da znaš da Allah dželle šanuhu, njegovo ime je da je on dobar i uzvišen i Allah dželle šanuhu je dobar. I kad ti je dao to siromaštvo, znaj da je Allah dželle šanuhu i u tom segmentu dobar prema tebi bio. Zbog čega? Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, kaže inna, prenosi od Allaha dželle šanuhu koji kaže u hadisu kuci inna min ibadi ibadan, kaže zaista ima mojih robova la yuslihuhum illa al-faqr, kaže koji neće popraviti ništa drugo nego da budu siromašni, walau aghnaytuhum la fasada haluhum, a kaže da sam im dao imetak, da imaju imetak, da su bogati, kaže oni bi se pokvarili. Znači vidimo da je dobrota Allaha dželle šanuhu prema tom čovjeku u tome što je siromašan. Mada on može misliti da je to loše po njega, međutim Allah dželle šanuhu možda s time želi mu dobro. Želi da ostane čvrst u ovoj vjeri, jer možda da ima puno imetka, kupio bi sebi dobru kuću, kupio bi sebi dobro auto, pa bi se uzoholio, pa bi se okitio onim osobinama sa kojima nije zadovoljan njegov gospodar, zato mu Allah dželle šanuhu daje da bude siromašan. U nastavku hadisa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, prenosi čel hadis kuće od Allaha dželle šanuhu i kaže, a zaista kaže ima mojih robova koje neće popraviti ništa drugo nego bogatstvo. Jer kaže da sam im dao da budu siromašni, la fasada haluhum, kaže oni bi, njihovo stanje bi se pokvarilo i oni bi skrenuli sa pravog puta. Znači Allah dželle šanuhu nekada i svoje blagodati dadne čovjeku da bude siromašan, a nekada i svoje blagodati mu dadne da bude bogat. Ili nekada Allah subhanahu wa ta'ala dadne čovjeku da ima neku manu na tijelu, da ne vidi možda ili da je da ne da se da ne znam ostane bez ruke ili tako dalje i tako dalje. Čovjek pomisli da je to jel tako, prvo što pomisli jeste da je oštećen, da je zakinut, da jednostavno nije možda na uzu bila njegov gospodar bio pravedan prema njemu. Međutim ni sam nije svjestan da mu Allah dželle šanuhu možda time želi mu dobro. Zašto? Jer ako bude osaburio i ako se bude strpio na tom iskušenju kojem Allah subhanahu wa ta'ala dao, treba da zna da će ga uzvišeni subhanahu wa ta'ala obilato nagraditi. I zato Allah dželle šanuhu kada govori o strpljivima, on im obećaje nagradu koju ne obećaje drugim ljudima. Za svako djelo zna se toliko i toliko imaš sevapa. Međutim, za sabur Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje ljude bez ikakvih granica. Znači, nema tu granica kod Allaha dželle šanuhu. Allah dželle šanuhu bez nekih tasnih proračuna nagrađuje ljude koji su strpljivi. Zato je sabur
jedna vrlina sa kojim se treba okiti svaki čovjek. I zbog tog iskušenja koje ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, da možda se patiš ili da si bolestan od određene bolesti, znaj da te čeka velika nagrada kod tvog gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la yaqbalu illa tayyiban. Znači Allah dželle šanu je dobar i ne prima osim ono što je dobro. Allah subhanahu wa ta'ala ne prima djela koja nisu dobra. A dobra djela su ona djela, kao što vam je poznato, kod kojih se ispune dva uslova ili dva šarta, a to je da budu u skladu sa Allahom Želešanovom, vjerom i sa sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ako bi ti došao klanjati 4 rekata akşam namaza, a naređeno ti je 3, tvoj akşam namaz nije primljen kod Allaha Želešanova. Zašto? Zato što ga nisi obavio onako kako ti je to tvoj gospodar naredio. I drugi uslov da tvoje djelo bude dobro djelo jeste da bude iskreno urađeno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači to su ta dva uslova ili dva šarta koja se mora ispuniti da bi djelo bilo primljeno kod tvojeg gospodara. Šta ovdje znači la yaqbalu illa tayyiban? Allah dželešanu ne prima osim ono što je dobro. Ovaj kabul ili prihvatanje kod Allaha dželešanu islamsko lema dijeli na dvije skupine. Ova skupina o kojoj govori ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste da nemaš nagrade za to. Znači da ti možeš to djelo uraditi, međutim nećeš biti nagrađen za njega. Nećeš biti znači nagrađen za njega, kao što spominje drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da žena koja ode namirisana na namaz, da Allah subhanahu wa ta'ala ne prima namaz. To ne znači da je ona griješna što ga nije klanjala ili je odbačena, ne, nego jednostavno nije namaz, ona je onu dužnost što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, ona je to obavila. Iz te strane neće biti griješna kod Allaha dželle šanuhu, s tim da neće imati nagradu za to svoje djelo, to jeste za taj svoj namaz. Primjer za ovu drugu skupinu djela koje Allah subhanahu wa ta'ala za njih kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah dželle šanuhu ne prima, jeste hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da Allah dželle šanuhu neće primiti namaz bez abdesta. Znači ovdje Allah dželle šanuhu ne prima namaz uopšte. Znači ne da ga primi, ali da nisi nagrađen, nego Allah dželle šanuhu ovdje nikako ne prima. I dužan si abdestiti, ponoviti namaz. Znači dužan si ponoviti to dobro djelo, to djelo koje ti Allah dželle šanuhu naredio, za razliku od onog djela koje smo u prvoj skupini spomenuli, znači gdje si ti obavio svoju dužnost i s te strane nisi griješan, ali nećeš biti nagrađen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači to je što se tiče ovoga kabula kojeg prihvatanja znači djela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I dalje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." Kaže Allah dželle šanuhu je naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima. Znači ovdje vidimo da su i poslanici bili ljudi kojima je bilo naređeno i koji su bili dužni da izvršavaju ono što moraju izvršavati, jel tako, i vjernici. Pa kaže uzvišeni: "Ja juhar rusulu kulu mina tajibati wa amelu saliha." O poslanici, radite, jedite lijepa jela i radite dobra djela. I ovdje se Allah Želešanuhu obraća: "Ja juhar rusulu", o poslanici. I postavlja se pitanje kako se to Allah Želešanuhu obraća poslanicima, obraća se poslaniku, objavljuje znači Kur'an, a on kao da se subhanahu wa ta'ala obraća svim poslanicima. Islamsko lema ovo tumači pa kaže da jednom poslaniku, to jeste posljednjim Božijim poslanicima sallallahu alejhi ve sellem, je bila naređena ova stvar da jede lijepa jela i da radi dobra djela, i ova stvar je bila naređena i svim drugim poslanicima, pa zato Allah dželle šanu kaže ovo poslanici, jer je ovu stvar naredio svakom poslaniku pojedinačno. Dalje kaže uzvišeni: "Wa qawluhu ta'ala ja ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." O vi koji vjerujete, jedite lijepa jela sa kojima vas mi opskrbljujemo. Dalje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Thumma dhakara rajula yutilu safara." Kaže zatim je spomenuo čovjeka koji je dugo putovao. "Ash'atha aghbara." Kaže bio je raščupan i kosi, prljav. "Yamuddu yadayhi ila sama." Kaže dizao je svoje ruke ka nebu i govorio: ya rab, o gospodaru, o gospodaru." A kaže njegova hrana je haram, njegovo piće je haram, njegova odjeća je haram, i kaže odhranjen je na haramu, pa kako da mu se uzvišnji Allah dželle šanuhu odazove. I na kraju ovog hadisa poslanik alejselatu ve selam spominje stvari koje su jedan
koje su od onih razloga zbog koji uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala prihvata dovu čovjeka. Pa tako kaže, prva stvar je yufilu sefara, znači da dugo da je na putovanju ili da dugo putuje. Zbog čega? Zato što čovjek kad je na putovanju bliži je Allahu subhanahu wa ta'ala, u smislu da jednostavno sam je na putovanju i osjeća svoju slabost, izmorenje, iscrpljene, i zna da mu nema pomoći osim kod njegovog gospodara, da mu Allah subhanahu wa ta'ala samo može pomoći. I zato u drugom hadisu koji također prenosi Abu Hurere, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Salatu da'watin mustajabati la shakka fihin." Kaže, tri dove su primljene kod Allaha dželešanu i u to nema nikakve sumnje. Znači, tri dove su primljene kod Allaha dželešanu i u to nema nikakve sumnje. Prva stvar koju spominje, ili prvu dovu, jeste da'watul mazlum. Znači, dova onoga kojim je dova osobe koju je učinjena nepravda. Znači, to je prva dova koju Allah subhanahu wa ta'ala ne odbija, i ona će biti primljena i uslišana kod Allaha dželešanu. I ovdje treba napomenuti da se pod ovom dovom čovjeka kojim je učinjena nepravda misli na muslimana i na nevjernika. Čak i nevjernik ako zamoli Allaha dželešanu, ako zamoli gospodara svih svjetova da uputi mu dovu radi te nepravde kojom je učinjena, Allah dželešanu se odaziva se tom čovjeku i uslišava njegovu dovu. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslao Muaza radijallahu ta'ala anhu u Jemen, šta mu je rekao? Kada dođeš u Jemen, pozivaj ljude u šehadet, pa onda ako se zovu, pozivaj ih u namaz, pa ako se odazovu, onda im naredi, onda uzima jel od njih zekat, naredim da daju zekat. I na kraju toga hadisa mu kaže: "Wattaqi da'watal maghmum fa innahu laysa baynahu wa baynaha hijabun." Kaže, i boj se dove one osobe kojoj je učinjena nepravda, jer između te dove i Allaha dželešanu nema nikakvog zastora. Znači, ta dova ide direkt Allahu dželešanu i ona je uslišana. To je znači jedna stvar koju spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. Zatim druga stvar ili druga dova koju Allah subhanahu wa ta'ala prihvata jeste dova musafira. Znači, vidimo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže da Allah dželešanu prihvata dovu musafira. I treća stvar jeste dova da'watul walidi li waladihi, dova roditelja svom djetetu. Dova roditelja svom djetetu znači da čovjek kada uputi dovu za svoje dijete, da Allah dželešanuhu se odaziva takvoj dovi i prima je i uslišava. Zato ovo je savjet svima nama roditeljima, je tako da se pazimo šta govorimo u trenucima kada nas naše dijete rasrdi i naljuti. Jer čovjek možda nekada u toj sržbi kaže neke riječi na koje jednostavno ne obraća pažnju, a nije ni svjestan da mu je možda Allah dželešanuhu tu dovu primio, a čovjek ima običaj svašta reći, svašta prevaliti preko svog jezika kada se naljuti, ne razmišlja, pa kaže: da Bog da te ovo, da Bog da te ono, da Bog da više nikad ne ušao u kuću, da Bog da se ruka osušla i tako dalje, jel tako, a nije svjestan da će mu možda Allah subhanahu wa ta'ala tu dovu primiti, pa će se poslije toga kajati, međutim tad mu i u tom trenutku mu ne vrijedi kajanje. Pogotovo kada se radi o njegovom djetetu. I u ovom trenutku mi je pala jedna fina priča, onako koja je poučna kako se čovjek treba kloniti te ljutnje, pogotovo kad je njegovo dijete u pitanju. Kaže se da je jedan čovjek, jedan se to desilo u Kuvajtu, da je jedan brat, stariji čovjek, imao je tako dijete ga je nešto naljutilo i ono pleci po njemu, namlatio ga, izudaro ga i na kraju ga zavezao za stolcu. Hoće slušat babu, sad što ti vidiš, sad ćete babu, i zaveže ga za stolcu. I ništa, dijete plaće, dijete to dijete, pogriješilo, ali džabe, dijete griješi. Ti treba da kao roditelj imaš malo tu fleksibilnosti, da znaš u cijeni situaciju i na ispravan islamski način da odgajaš svoje dijete. On ga zavezao za stolcu. I dijete plaći, babo, pusti me, odveži, babo neće, ne obraća pažnju na dijete. I kad nakon izvjesnog vremena babo primijeti da mu je zavezao ga je za nogu, vidi da mu je noga pocrnio taj dio dole ispod tog mjesta, jel, otekla noga, pocrnila, krv stala. I babo šta će, brže i bolje uzme dijete, odveže nogu, uzme dijete i u bolnicu. I kad je došao u bolnicu, doktori kažu: boga mi, moramo odrezati nogu. Taj dole dio, kaže, moram odrezati.
kaže šta ćemo, ništa kaže, nema drugog rješenja, to se mora odrezati. Hajde, dajte mu injekciju, spava, dijete, odrezali mu nogu i dijete se budi i znate šta kaže svom babi. Kaže, babo, vrati mi nogu, kaže, neću više biti neposlušan, slušat ću te. Tako da, subhanallah, čovjek nekad u tim trenucima ljutnje, jel neke stvari uradi i nekada kaže i prevali dosta toga preko svog jezika, nije ni sam svjestan loših posljedica tog svog postupka. Zato kažem da je jedan, vraćajući se na hadis, kažem da je jedan od razloga da čovjek bude primljen i ukabuljen na dova, jeste da čovjek bude na putovanju. Zatim kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ešate egbara, kaže da je bio raščupane kose i da je bio prašnjav. I to je jedan od razloga također da Allah dželešanu primi tvoju dovu. Ovo nije poziv da se muslimani tako jel oblači, da oni da hodaju prljavi, ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, da je Allah dželešanu je lijep i voli ljepotu. I dužnost vjernika je da bude fin, da bude fino počešćan, sređen, namirisan. Međutim, ovo su trenuci kad se tako čovjek, znači nalazi u takvoj situaciji da je jednostavno razbarušene kose, da je prljav, on je u tom trenutku bliži Allahu dželešanu. Njegova veza sa dunjalukom je puno slabija, a njegova veza sa njegovim gospodarom je puno, puno jača i veća. Zato u drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, možda ima čovjek, kaže, koji je prljav i razbarušene kose, ohabane odjeće, osoba koju svi tjeraju sa vrata, znači uopšte mu niko ne poklanja nikakvu pažnju. Kaže, leu aksama ala Allahi la abarra. Kada bi Allaha želešanu nešto zaklio da Allaha želešanu to uradi, Allaha želešanu bi to istog trenutka uradio. Zašto? Zato što je njegova veza sa njegovim gospodarom jaka. I znati, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam kada je išao, kada je izlazio da čini, da klanja namaz za kišu, upravo se prenosi od njega, ali sallallahu alejhi ve sellem je oblačio odjeću koja nije bila svečana odjeća, nego jednostavno on je i svojim srcem i svojim tijelom i sa svojim izgledom pokazivao Allahu dželešanu da je on taj kojeg čovjek treba, da je on taj kojim se on obraća i da je kod Allahu dželešanu da spod njega riznice i nebesa i zemlje i da on njega samo pomoć traži. Kaže dalje, jamudu jedehi ila sama. Sljedeći razlog zbog čega se Allah dželešanu odaziva čovjeku i prima njegovu dovu jeste da čovjek digne, znači, svoje ruke ka nebesima i zamoli svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što dolazi u hadisu koji bilježi imam Ahmed, a prenosi ga Salman al-Farisi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inna Allaha hayyun kerimun. Kaže, Allah dželešanu je stidljiv i plemenit. Stidljiv i plemenit. Jestahi min abdihi, iza rafa ilaihi yadaihi an yaruddahuma sifra. Kaže, stidi se svoga roba. Allah dželešanu je stidljiv i plemenit. I stidi se svoga roba kada mu digne ruke i obrati mu se da mu ih vrati prazne. Moj i tvoj gospodar, gospodar nebesa i zemlje, gospodar svega onoga što nas okružuje, on se stidi mene i tebe. Stidi se čovjeka kada mu digne ruke i okreni prema nebesima i traži nešto svog gospodara, Allah dželešanu se stidi da mu vrati te ruke prazne. Pa mu ili mu osliša dovu, ili mu je odgodi radi neke mudrosti koje je njemu subhanahu wa ta'ala poznata, ili mu u najmanju ruku upiše to dobra djela i odgodi mu to za onaj svijet. U svakom slučaju Allah dželešanu mu ne vrati ruke prazne. Je mudu jedehi ila sama, znači on je svoje ruke usmjerio i podigao ka nebu i šta kaže ja rab, o gospodaru. I islamska ulema kaže da su ove riječi kada čovjek moli, da se preporučuje da se moli sa ovom riječu, znači da priziva, da govori ja rab, o gospodaru. I ako pratite kuranske dove, vidjet ćete da velika većina kuranske dova uvijek počne rabbena atina fid dunja hasene, rabbena la tu ahidna. Znači sve, većina, kažem, dova počinje sa rabbena, gospodaru naš, daj nam dunjaluku, gospodaru naš, oprosti nam. Kur'anske dove na taj način počinju, što isto tako je jedan išaret da čovjek treba taj izraz da koristi u svojim dovama. I ovaj čovjek sada koristi. Na putovanju je razbarušen, prljav, diže ruke i govori ja rab. Međutim, ispunio je sve uslove, međutim nešto fali. Šta fali? وَمَتْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُذِّيَ بِالْحَرَامٌ. Kaže, njegova hrana je haram, njegovo piće je haram, njegova odjeća je haram i
Još i u svom djetinjstvu su ga roditelji pojili i hranili haramom. Fa enna yustajabu lahu, pa kako da mu se Allah dželešanuhu odazove i da usliša tu njegovu dovu. Znači vidimo da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje nam skreće pažnju na jednu jako bitnu stvar, a to je ishrana. Čovjekova ishrana, da čovjek treba da vodi računa o tome šta stavlja u svoja usta i šta unosi u svoje tijelo. Iako je ovaj čovjek ispunio sve uslove, međutim, ovdje je zakazao, hranio se haram hranom, pio je na haram način, nosio je haram imetak, haram odjeću koju je kupio, jel, stekao haram imetak pa je kupio, i u svom djetinjstvu je također odgajan i hranjen sa haram imetkom, što nam svima, jel, kao roditeljima ukazuje na jednu jako bitnu stvar, da i pored toga što čovjek treba da se brine o samom sebi, da se on hrani na halal način, isto tako da hrani svoju djecu stvarima i halal hranom i halal pićem i tako dalje. Znači ne treba da kaže ono je malo dijete, to je moje dijete, još uvijek nije odgovoran pred Allahom Đerlešanu zbog onoga što radi. Ne, nego ono što je tebi zabranjeno, nemoj dozvoliti ni svom sinu. Ako ti ne jedeš određenu hranu zato što smatraš da je haram, nemoj dozvoliti ni svom sinu ili svojoj kćerci da oni, znači, jedu tu hranu. Zašto? Radi toga da bi tvoje dijete sutra bilo hajirli, da bi izašlo na pravi put i da bi njegova dova, ako Bog da, bila kabul kod Allaha Želešanu, pogotovo kada znaš da ćeš ti sutra kada preseliš, da će za tebe ostati potomstvo koje će se sjećati tebe kao svoga babi ili kao svoje majke, jel tako, molite Allaha Želešanu da ti oprosti. Pa ko bi onda volio da mu dijete, da dijete upućuje Allahu Želešanu dovu za da mu Allah Želešanu kao njegovom roditelju oprosti grijeha, da mu se ta dova ne prima. Zato čovjek, kažem, treba da se potrudi i da nastoji da, isto kao što sebe hrani halal hranom, da i svoje dijete hrani halal hranom. I na kraju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fa enna yustajabu lahu, kaže kako da mu se Allah Želešanu odazove i da mu kabuli tu njegovu dovu. Ovo ne znači da mu Allah Želešanuhu neće u kabul dovu, ovo je bitno spomenuti. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jer Allah Želešanuhu je, jel, milostiv. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje koristi jedan izraz, fa anna yustajabu lahu, kako da mu se Allah Želešanuhu, kao da poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je haman, pa nemoguće da se takvoj osobi, takvom čovjeku koji se na taj način hranio, da mu se Allah subhanahu wa ta'ala odazove i da usluša tu njegovu dovu. Ovo je otprilike bilo, znači, ukratko neke stvari koje su vezane za ovaj hadis, molijeći Allaha Želešanuhu da svi zajednički izvučemo iz ovoga hadisa pouku, da stvari koje su vezane za dovu, da ih nastojimo tako praktikovati kad smo na putovanju, da molimo Allaha Želešanu, jer to su predivne prilike kad čovjek ima u situaciji da mu Allah Želešanu prima dovu, i ne treba je zapostaviti tu priliku, treba je iskoristiti ove druge stvari koje smo spomenuli, a isto tako da se klonimo onoga što nam je naš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, i da vas Allah Želešanu nagradi na vašim strpljenju. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.